U ovoj godini završena je rekonstrukcija regionalne ceste Svatovac-Zelenika. Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona za ovu dionicu iz vlastitih prihoda je izdvojila 900.000 maraka. Završen je i makadamski dio puta Previle-Humci-Šibošnica dužine 500 metara. Također treba istaći da je direkcija bila implementator odluke vlade Tuzlanskog kantona o finansiranju rehabilitacije lokalnih i nekategorisanih cesta. Radi se o iznosu od 4.265.000 konvertibilnih maraka. Direkcija je provela postupak javne nabavke. U sve projekte su izvođači uvedeni već u posao, otprilike trećinu, odnosno nekih 30% smo već projekata i završili. U toku su radovi na rekonstrukciji regionalne ceste Klokotnica-Lukavica-Kapetani, Lukavac-Vijenac-Banovići i Živinice-Suha. Radovi na cesti Priboj-Teočak su nastavljeni i u toku su radovi na posljednjoj dionici koja ide kroz naseljeno mjesto Teočak. Ove godine sanirano je veliko klizište na putu Prevoj-Međeđa između Kalesije i Sapne, što je koštalo 450.000 maraka. Pri kraju su radovi na klizištu u Brnjiku kod Čelića. Imamo u planu rada, međutim nismo uspjeli da izganjamo urbanističku i građevinsku saglasnost, odnosno riješiti imovinsko-pravne odnose. Imamo jedno klizište na regionalnom putu, znači Sapna, Teočak, Sapna, Priboj, hajde tako da kažemo, znači na stacionaži 11+650 radi se isto jednom ogromnom klizištu, znači vrijednost je isto blizu 500.000 konvertibilnih maraka gdje je ugrožena jedna porodična kuća. Međutim, zbog nažalost sporosti administracije, znači mi trenutno nismo u mogućnosti uvesti izvođača u posao. S obzirom na to da radovi na klizištima zahtijevaju bolje vremenske prilike, klizište kod Sapne neće biti sanirano ove godine. Uz rekonstrukciju i rehabilitaciju puteva, Direkcija regionalnih cesta ima zakonsku obavezu redovnog i zimskog održavanja. Za redovno održavanje regionalnih cesta ove godine su izdvojena 3 miliona maraka, a za zimsko održavanje 750.000. Direkcija regionalnih cesta ima okvirne ugovore sa 7 izvođača. Zimska sezona počinje 15. novembra i to je rok do kojeg izvođači trebaju dostaviti podatke o spremnosti za zimsko održavanje. A to obuhvata čišćenje snijega, posipanje radi sprečavanja stvaranja poledice.